Bjeljinski fudbalski klubovi Radnik i Zvijezda 09 sutra će u Gljeviku odmjeriti snage u okviru osmog kola Prve lige Republike Srpske. U redovima Radnika gaje optimizam pred sutrašnji meč, rečeno je na danas održanoj konferenciji za medije ovog kluba. Zvijezda je onako malo slabije krenula u prvenstvo, ali to ne umanjuje činjenicu da imaju dobru i kvalitetnu ekipu, nekoliko izuzetnih pojedinaca i ono na što mi moramo obratiti pažnju, to je sigurno njihov ofanzivni prekid gdje su postigli dosta golova. Sa druge strane, želim da kažem da je atmosfera među igračima zaista odlična posle dobrih kvalitetnih utakmica u ovom prvenstvu. Vjerujem da ćemo biti sutra agresivni, o motivu neću ni da razmišljam, jednostavno ja vjerujem u ove momke i nadam se da ćemo sutra upisati dobar rezultat za nas. U timu Radnika sutra neće nastupiti Aleksandar Vasić koji ima 3 žuta kartona, dok će ostali fudbaleri bjeljinskih plavih biti na raspolaganju treneru Veliboru Đuriću. Mi se spremamo kao i za svaku do sad utakmicu, šef nam je ukazao na njihove vrline i mane i nadam se da ćemo to iskoristiti na najbolji mogući način. Fudbaleri Radnika pozvali su svoje vjerne navijače da dođu sutra u Gljevik i podrže ih na ovom gostovanju.